Muhammed, alaihi selam, poslan je ljudima i džinima. U sirama se navodi da je poslanik, alaihi selam, nakon događaja u mjestu Qarnul Menazil, nastavio put prema Meki. Prispio je u dolinu Palmi, vadi Nahle, gdje je proveo nekoliko dana, s obzirom da je u toj dolini bilo pitke vode i bilja. Za vrijeme boravka u toj dolini, Allah Đalešanuhu je poslao jednu skupinu džina, O tome se u Kur'anu časnom govori na dva mjesta, u suri Al-Ahqaf i suri Al-Džin. Kaže Allah uzvišeni, kada ti posla smo nekoliko džina da Kur'an slušaju, kada dođuše da ga čuju, oni rekoše, pst, a kad se završi, vratiše se narodu svome da opominju. O narode naš, govorili su. Mi smo slušali knjigu koja se poslije Musa objavljuje, koja potvrđuje da su istinite i one prije nje, i koja ka istini i na pravi put upučuje. O narode naš, odazovite se Allahovu glasniku i vjerujte u Allaha. On će vam neke grijehe vaše oprostiti i od patnje vas neizdržive zaštititi. Sura El Ahqaf od 29. do 31. ajeta. U suri El Džin, u prvom i drugom ajetu, Allah uzvišeni kaže Reci, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo Mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upučuje. I mi smo u njeg povjerovali i više nikoga nećemo gospodaru našem ravnim smatrati. Iz navedenih ajeta jasno je da su džini slušali Kur'an i da oni kao i ljudi imaju slobodnu volju, to jest mogu vjerovati ili ne vjerovati. Džini kao i ljudi slijede različite religije i pripadaju raznim vjerskim skupinama. Muhammed sallallahu veselem poslan je da inima dostavi poruku gospodara svjetova. Otkrivanjem svijeta džina koji su slušali Kur'an i odazvali se pozivu, Allah Đelešanuhu je poslaniku poslao svoju podršku i pomoć. Taj događaj uz ranije Adasovo priznavanje Muhamedovog salallahu alihi vaselem poslanstva predstavlja svojevrstan nagovještaj da će Islam pobjediti i pored svih teškoća kojima su bili izloženi poslanik alihi selam i prvi muslimani. Zato je poslaniku laknulo i on je osjetio razgalu i olakšanje čvrsto je odlučio da se vrati u Meku i nastavi sa pozivanjem ljudi u islam. No prvo je morao izviditi situaciju pa se jedno vrijeme sklonio u pećinu hira, šaljući poruke arapskim prvacima od kojih je tražio da mu neko od njih pruži zaštitu, dživar. Predislamski Arapi su inače imali običaj da, kada neko između njih uzme nekoga u svoju zaštitu, takvu osobu ostavi na miru. Taj običaj su nazivali dživarom. Poslanik je tražio dživar, zaštitu nekog arapskog prvaka, zbog toga što je njegov Amidža Ebu Talib, koji mu je dotada pružao zaštitu, već bio umro. Poslanik se zato sklonio u pećinu hira. Poslao je u meku osobu koja će zatražiti za njega zaštitu kod prvaka roda Zuhra, ali mu je oni nisu dali. I drugi prvaci su to odbili. Jedino je Muta'im, prvak roda Neufel, Prihvatio da štiti poslanika. Sljedećeg jutra on je pod punom ratnom spremom, zajedno sa svojim sinovima i bratićem, sproveo poslanika, ali i selam, do Kjabe. Dvije velike muđize, Isra i Mirač. Isra je nočno putovanje poslanika, salalahu alihi veselem, iz Mesčidul Harama, hrama časnog, u Meki, u Mesčidul Aksa, hram daleki, u Jeruselemu gdje se sastao sa ranijim poslanicima i predvodio ih u zajedničkom namazu. U toj istoj noći poslanik je uzdignut u nebeske sfere. I to uzdizanje se naziva mirađom. Na tom čudesnom putovanju poslaniku su ukazane najveće počasti i on je dospio do mjesta gdje prestaje materijalni svijet i gdje prije njega nije bio ni jedan božiji poslanik, niti bilo koje drugo stvorenje. Isra i Mirad su dva nadprirodna događaja, muđize i putem njih je poslaniku, salallahu alaihi vaselem, data podrška. Kada se to tačno desilo? Teško je precizirati, ali pouzdano se zna da je to bilo prije Hidže, a nakon smrti Hazreti Hatidže. O ta dva događaja govori se i u Kur'anu časnom. 17. Kur'anska sura dobila je naziv po tom događaju i nazvana je El Isra, što znači noćno putovanje. Na početku te sure Allah uzvišeni kaže Hvaljen neka je onaj koji je u jednom času noći preveo roba svoga iz hrama časnog u hram daleki, čiju smo okolinu blagoslovili kako bismo mu neka znamenja naša pokazali. On u istinu sve čuje i vidi. Sura El-Isra, prvi ajet. O Mirađu se govori u suri En-Nedžm. Kaže Allah uzvišeni. Tako mi zvijezde kad zalazi. Vaš drug nije s pravog puta skrenuo i nije zalutao. On ne govori po hiru svome. To je samo objava koja mu se obznanjuje. Uči ga jedan ogromne snage razboriti koji se pojavio u liku svome na obzorju najvišem zatim se približio pa nadnio blizu koliko dva luka ili bliže i objavio robu njegovu ono što je objavio srce nije poreklo ono što je vidio pa zašto se prepirjete s njim o onom što je vidio on ga je i drugi put vidio kod sidretul Muntehaa, kod kojeg je džennetsko prebivalište. Kad je sidru pokrivalo, ono što je pokrivalo, pogled mu nije skrenuo. Nije prekoračio. Vidio je najveličanstvenija znamenja svoga gospodara. Sura en neđm od prvog do osamnaestog ajeta. O Israu i Mirađu postoje brojne predaje u islamskoj literaturi. O tome se detaljno govori u tefsirskim i hadijskim zbirkama te dijelima o poslanikovom životopisu. U ovom kazivanju biće navedeno ono što je na osnovu autentičnih predaja zabilježio znameniti islamski učenjak Muhaddis i Mufesir ibn Kesir u svome tefsiru gdje kaže Ima muslim bilježi u svom sahihu od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je Allahov poslanik salallahu alihi vselem, rekao Dat mi je burak. To je bijela duga životinja. Veća je od magarca, manja od mazge. Korača brzinom pogleda. Jahao sam ga dok nisam stigao do Bejtul Makdisa. Privezao sam ga za halku za koju su privezivali Allahovi poslanici. Zatim sam ušao u mesčid i klanjao u njemu dva rekata. A onda izašao. Nakon toga mi je došao Džibril i ponudio mi posudu sa vinom i posudu sa mlijekom. Odabrao sam mlijeko, pa mi je Džibril rekao. Odabrao si ono što simboliše islam, to jest odgovara ljudskoj prirodi. U nekim sirama se navodi da je u noći u kojoj su se desili Isra i Mirađ, poslanik Alihi Selam bio ostao na konaku u kući u Muhani, Ebu Talibove kćerke. Ummu Hani je inače sa svojom majkom Fatimom primila islam, pred očevu smrt ili neposredno nakon nje, a njena brača Alija i Džafer već odavno su bili muslimani. Poslanik bi ponekad svratio kod Ummu Muhani čiji muž Hubejra je i pored toga što nije prihvatio islam, lijepo poslanika dočekivao u njihovoj kući. Jednom prilikom, nakon što su za poslanikom klanjali namaz, Ummu Hani ga je zaustavio na konaku pristao je. Ipak, nakon kraćih sna, ustao je i otišao u harem, jer je volio noću odlaziti kod kabe. Dok je bio tamo, ponovo ga obuze san, pa leže u hijđer. Tu mu je došao melek Džibril, probudio ga i pokazao mu buraka. Poslanik ga je zajahao i tako je počelo noćno putovanje El Israa. U nastavku Ibn Kesir bilježi. Istina je da je Muhammed a.s. prenesen u budnom, a ne spavajućem stanju, iz Meke do Bejtul Maktisa. Zatim je uznesen na mirač, a to je kao ljestve sa prečkama preko kojih se penje, pa se preko njih uspeo na zemaljsko nebo, a zatim do preostalih sedam nebeskih sfera. Na svakom nebeskom prostranstvu dočekali su ga njegovi stanovnici. Selam je nazvao poslanicima na tim nebeskim prostranstvima, shodno njihovom položaju i stepenima. Sve dok nije prošao, pored Musa, ali i selam, onoga s kojim je uzvišeni Allah razgovarao, Na šestom nebeskom prostranstvu i Ibrahim, i selam, Allahovog prijatelja, na sedmom nebeskom prostranstvu. U vjerodostojnim sahih predajama se navodi da je poslanik na prvom nebu ili nebeskoj sferi vidio Adem, alihiselam, oca ljudskog roda. Na drugom Jahja, sina Zakarijaova i Isa, sina Merjemina, Na trećem nebu je vidio Jusufa, na četvrtom Idrisa, na petom Haruna, na šestom Musa, a na sedmom Ibrahim, alihiselam. Svaki od njih je poselamio Muhammeda, salallahu alaihi ve sellem, izrazio mu dobrodošlicu i priznao mu poslanstvo. Nakon toga je prevazišao i njih i njihove položaje, kao i položaje ostalih vjerovjesnika, sve dok nije došao do nivoa na kojim je čuo škripanje pera koja pišu sudbinu. Vidio je Sidretul Munteha. Tu je vidio Džibrila, u njegovom stvarnom liku sa šest stotina krila. Vidio je također zeleno uzglavlje, refref, koje je prekrilo horizont. Vidio je i Bejtul Mahmur, nebesku kabu, i Ibrahim Selam, graditelja zemaljske kabe, naslonjenog leđima na nju. U ovu nebesku kabu svaki dan uđe 70.000 meleka, koji u njoj i badet čine, i ne vraćaju se više, do sudnjeg dana. Vidio je džennet i džehennem. Allah mu je tamo kod Sidretul Monteha propisao 50 namaza, da bi ih zatim iz svoje milosti i pažnje spram svojih robova smanjio na pet. U tome se ogleda pridavanje velike važnosti namazu i njegovom značaju. Zatim je spušten do Bejtul Maktisa, a s njim su spušteni i vjerovjesnici sa kojima je zajedno klanjao namaz kada je nastupilo njegovo vrijeme. Neki misle da ih je on predvodio u namazu na nebu, ali predaje ukazuju na to da je to bilo u mesčidu Aksaau. Po nekim predajama taj namaz je bio prilikom prvog njegovog ulaska u mesčid, a očljivo je da je to bilo nakon njegovog povratka, jer kada je on prolazio pokraj njih u njihovim stanovima na nebu, pitao je o njima džibrila za svakog pona osob a Džibril ga je o njima obavještavao. To je umjesno jer je on bio prvo pozvan u nebeske visine da se propiše njemu i njegovom umetu ono što Allah želi. Nakon toga sakupljen je sa svojom braćom, vjerovjesnicima, da bi im se manifestirala njegova počast i prednost nad njima, njegovim predvođenjem u namazu, na što mu je Džibril aludirao. Nakon toga izašao je iz Mesđidu Laksaa, uzjehao buraka i vratio se u meku u ranu zoru. Na kraju razmatranja pitanja u vezi sa Israom i Mirađom, Ibn Kesir konstatuje da su ta dva događaja potvrđena predajama koje imaju stepen tevatura, a u vezi s hadisom o Israu postoji iđma, konsenzus svih islamskih učenjaka. To odbacuju jedino bezbožnici i nevjernici, kaže on. Opisujući ta dva nesvakidašnja događaja u životu Allahovog poslanika, salallahu alihi veselem, poznati islamski učenjak i hafiz hadisa Imam ibn Kaim el-đavzije u dijelu Zadul Ma'ad kategoričan je da su se Isra i Mirađ desili u poslanikovom budnom stanju, dakle tjelesno, biđe sedihi, a ne samo duhovno ili u snu. To je mišljenje većine islamskih učenjaka Isra i Mirađ desili su se u jednoj noći pri punoj svijesti, duhovno i tjelesno. U prilog tome ide i činjenica da se u ajetu sure El Isra, koji govori o tom čudesnom putovanju, spominje riječ Abd. Subhan alladhi, a ta riječ označava čovjeka u cijelosti i njegovo tijelo i dušu. Također u ajetu sure En Nejm, Allah Đelešanuhu kaže – pogled mu nije skrenuo, nije prekoračio. Vidio je najveličanstvenija znamenja svoga gospodara. Tu se spominje riječ besar, što označava ljudski vid u tjelesnom, fizičkom smislu, a ne besiret, što je znak za unutarnje duhovno gledanje. Uz to, da se to desilo samo u snu, dakle ne i tjelesno, Kurešije ne bi imale razloga da to negiraju, jer čovjek može sanjati da je otputovao na bilo koje mjesto, bez obzira na njegovu udaljenost. To se svima dešava u snu. Oni su upravo negirali mogućnost da poslanik toliku razdaljinu pređe u jednoj noći ili jednom njenom dijelu. U sirama se navodi da je poslanik nakon povratka u Meku otišao do Kabe i onima koje je tamo zatekao ispričao o svom putovanju u Jerusalem. Njegovi neprijatelji su s mjesta počeli likovati, jer su osjetili da sada imaju neosporan povod za izrugivanje. Svako kurejšijsko dijete je znalo da je karavani potrebno mjesec dana da stigne iz Meke u Šam i isto toliko za povratak. Muhammed je sada tvrdio da je otišao i vratio se za jednu noć. Grupa ljudi je tada otišla Ebu Bekru i ispričala mu šta njegov prijatelj tvrdi, a Ebu Bekr je Odgovorio, ako on tako kaže, onda je to istina. A šta je tu čudno? On mi govori da mu vijesti s neba na zemlju stignu za jedan čas noću ili danju. Ja znam da on govori istinu. Zbog tih riječi, ako on tako kaže, onda je to istina. Poslanik, alihiselam, je prozao Ebu Bekra as-Siddik, što znači veliki svjedok istine ili onaj što svim srcem potvrđuje istinu. Važne pouke U vezi sa Israom i Mirađom mogu se izvući brojne pouke. Ta dva događaja za poslanika su predstavljala manifestaciju Allahove Đelešanuh u pomoći i podrške nakon brojnih maltretiranja i zlostavljanja koja su doživjeli od svojih sunarodnjaka. Na taj način poslaniku se htjelo lakšati u izvršenju emaneta, prenošenja Allahovog poziva i ispunjenja poslaničke misije. Počasti koje su ukazane poslaniku kao i najveličanstvenija znamenja koja je vidio prilikom Israa i Mirađa, ojačali su poslanika na tom putu. Interesantno je da je poslanik prije Mirađa imao Isra, putovanje u Jerusalem. Uzdizanje u nebeske sfere moglo se desiti direktno iz Mekke, bez odlaska u Bejtul Maktis u Palestini. Međutim, time se htjela skrenuti pažnja muslimanskome umetu na važnost tog područja. Palestina je po slovu Kur'ana blagoslovljena zemlja, Erd Mubareka. Potom tlu hodili su brojni božji vjesnici i poslanici. Zato se Palestina u islamskim izvorima naziva i Erdun Nububat – područje gdje su živjeli i djelovali Božji poslanici. Zbog toga na Palestinu polažu pravo sve religije koje imaju nebesko porijeklo, judaizam, kršćanstvo i islam. Tokom povijesti u Palestini su se smjenjivali brojni vladari i to područje je uvijek bilo predmet interesovanja brojnih kraljeva i njihovih vojskovođa. Za vrijeme islamske vladavine tim područjem, muslimani su pokazali izvanredne primjere suživota i tolerancije prema drugim kulturama i vjerama. U historijskoj literaturi je poznata takozvana El Uhdeh El Umarije, Omerova nama, to jest rezolucija koju je donio Hazreti Omer odmah na početku islamske uprave tim područjem, koja kršćanima garantuje sva vjerska prava i pune građanske slobode. Nažalost, to nije bio slučaj u vrijeme kršćanske uprave tim prostorima, za vrijeme križarskih ratova, kada su muslimani tog područja bili gotovo u potpunosti uništeni i protjerani. Isti je slučaj sa vladavinom današnjeg cionističkog izraelskog režima koji čini strahovite zločine protiv palestinskog naroda. Jedna od veoma važnijih pouka Israa i Mirađa jeste da je Palestina pitanje koje se tiče svih muslimana sa tog časnog mjesta El Mesjidu Laksa u kucu u Jerusalemu poslanik je uzdignut u nebeske visine i upravo tu u Jerusalemu imao je susret sa ranijim Božijim poslanicima koji su mu priznali poslanstvo i potvrdili ga za krunskog vjerovjesnika. Kuc je prva kibla muslimana i u njemu se nalazi treći časni hram u islamu. Odbrana Palestine znači odbranu samog islama, i obaveza svih muslimana je da branje Palestinu. Ne briga za njenu odbranu i oslobađanje, ne briga za islam i to predstavlja grijeh za koji će se odgovarati pred uzvišenim Allahom. U noći Isra i Mirađa propisano je pet dnevnih namaza svakom pametnom i punoljetnom muslimanu i muslimanki. Ranije je bilo govora o tome da je namaz propisan na samom početku islama, to jest ubrzo nakon što je poslanik Alehi Selam primio prvu objavu, klanjalo se po dva rekiata ujutro i naveče. Na Mirađu je propisano pet namaskih vremena u toku dana i noći. Poznati islamski učenjak iz Kuvajta, profesor dr. Tarike Suvejdan, ističe u svom ciklusu predavanja o životopisu Muhammeda sallallahu alihi wasallam da se i nakon propisivanja pet namaskih vremena namaz i dalje obavljao tako što se u svakom namaskom vremenu klanjalo samo po dva rekeata. Tako je potrajalo sve do Hidže. Kada je poslanik Alehi Selam prešao u Medinu, došao je propis o četiri podnevska i kindijska i jacijska rekeata farza. Akšam je dobio treći rekeat, a Sabah je ostao neprominjen, dva rekeata. Ovdje se naravno misli na rekate namaza koji su stroga dužnost farza. Propis u vezi s tim je trajan. Jedino musafir ima olakšicu da četvero rekatni namaze skraćuje i klanja ih po dva. Svi ostali propisi kao što su zekat, post, hađi i tako dalje, propisani su na zemlji slanjem Meleka Džibrila, koji je poslaniku salallahu alihi wasallam, dostavljao od Allaha Đelešanuhu određene naredbe ili zabrane. Jedino je namaz propisan bez posrednika. U direktnoj komunikaciji između Allaha Uzvišenog i njegovog odabranika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, propisanje na najčasnijem mjestu kod Sidretul Muntehaa. to govori o važnosti i značaju namaza u životu čovjeka. Putem namaza uspostavlja se veza između čovjeka, tog malehnog i prolaznog stvorenja i Allaha vječnog i veličanstvenog. Zato je namaz temelj na kojem počiva vjera i on se mora stalno obavljati. Hidžra, preseljenje u Medinu. Predočavanje islama plemenima izvan Mekke. U mjesecu Zulkade, desete godine poslanstva, to jest krajem juna ili početkom jula 619. godine po Isau, alihi selam, Muhammed s.a.v ušao je u Meku, vrativši se iz Tajfa neobavljena posla. Tamošnji stanovnici, koji su inače pripadali plemenu Sekif, krajnje drsko su odbili poslanikov poziv da prihvate islam. Čak su ga i fizički maltretirali. Međutim, to nije spriječilo poslanika, salallahu alihi vaselem, da nastavi svoju misiju i pozivanje u islam. Ovaj put odlučio je da islam predoči plemenima koja su dolazila na hodočašće u Meku. Sezona hađa bila je već počela i ljudi su na iznurenim kamilama dolazili iz brojnih mjesta iz unutrašnjosti Arabijskog poloostrva da hodočaste Keabu. Resulullah sallallahu alaihi wa okoristio se tom prilikom pa je izlazio pred arapska plemena i pozivao ih u islam. Govorio im je da je on od Allaha Đalešanuhu poslan, i tražio je od njih da mu vjeruju i da ga uzmu u zaštitu dok im on ne objasni ono s čim ga je uzvišeni Allah poslao. Ibn Hišam bilježi u svojoj siri od Rebije Ibn Abada. Bio sam dječačić i nalazio se s ocem na mini. Allahov poslanik je stajao na mjestu gdje su se spuštala arapska plemena i govorio O sinovi tog i tog, ja sam vam od Boga poslani poslanik. On vam naređuje da samo njega obožavate i da mu ništa drugo ne pripisujete, da se okanite obožavanja ovih kipova i da vjerujete meni i da me uzmete u zaštitu dok vam ne objasnim ono s čime me Allah šalje. Za njim je išao jedan škiljev, dobro obučen čovjek koji je imao dvije pletenice i bio ogrnut adenskim ogrtačem. Kad bi Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam završio svoj govor, taj čovjek se nadovezivao. O sinovi tog i tog, govorio je, ovaj vas poziva da sa svojih vratova skinete lata i uza i da se odreknete svojih saveznika. Poziva vas svojim novotarijama i zabludi. Ne slušajte ga i ne obazirite se na njega. Ko je ovaj što ide za njim i nadovezuje se na njegove riječi? Pitao sam oca. To je njegov amiđa, odgovorio je. Abdul Uza ibn Abdul Mutalib ili Ebu Leheb. Poslanik je, međutim, bio uporan u svojim nastojanjima. Koristio je priliku kada bi ljudi za vrijeme neke svetkovine ili u vrijeme hađa dolazili u Meku i izlazio pred njih saopćavajući im poziv u islam. Na taj način je pozvao u islam pripadnike brojnih plemena, pozivajući ih u Allahovu vjeru i predočavajući im uputu i milost koje mu dolaze od Allaha Đalešanuhu. Autori Sira navode da poslanik Alehi Selam nije propuštao nijednu priliku. U islam je pozivao i plemena i pojedince. Naročito je nastojao pridobiti ljude koji su u svojim plemenima imali određeni ugled i poštovanje. Neki od njih, iako je to bio mali broj, odazvali su se na njegov poziv i prihvatili islam. U sirama se navode sljedeća imena. Suvejd ibn Samit, ugledni pjesnik iz Jesriba, Medine. Bio je veoma poznat i poštovan, pa su ga njegovi sunarodnjaci prozvali El Kamil, potpuni. Ilias ibn Muaz, mladić iz Jesriba iz plemena Eus, Ebuzer Zer el-Gifari, stanovnik okoline Jesriba, pripadnik velikog plemena el-Gifar, Tufail ibn Amr el-Deusi, daroviti pjesnik i poglavar plemena Deus. Zahvaljujući njegovom prihvatanju islama, cijelo pleme Devs će kasnije primiti islam. Početak islama u Medini Za vrijeme Hadža 11. godine poslanstva, juli 620. godine, grupa stanovnika Jesriba, to je predislamski naziv za Medinu, susrela se sa poslanikom Salalahu aleyhi veselem. On je inače i te sezone izlazio pred arapska plemena, kao što je to činio i ranije. I kada je bio kod Akabe, naišao je na grupu ljudi iz plemena Hazređ iz Medine koja se u to vrijeme zvala Jesrib. U sirama se navodi da se zapravo radio šest ljudi iz uglednih jesribskih porodica, a to su Esad ibn Zurare, Javn ibn Haris, obojica iz roda Benu Nedžar, Rafi ibn Malik iz roda Benu Zurejk, Kutbe ibn Amir iz roda Benu Seleme, Ukbe ibn Amir iz roda Benu Haram i Džabir ibn Abdullah iz roda Benu Ubejd ibn Ganem. Kada ih je susreo, poslanik ih je upitao ko su. Iz Hazređa smo, odgovorili su. Saveznici jevreja, upitao je on. Da, odgovorili su. Poslanik Alih i ih je tada zamolio da malo sjednu i porazgovaraju. Oni su pristali, a poslanik je iskoristio tu priliku i pozvao ih Allahu, upoznao ih sa islamom i proučio im neke odlomke iz Kur'ana. Allahova milost i proviđenje su htjeli da ti ljudi paživo saslušaju poslanikove riječi i da mu povjeruju. Taj događaj će imati presudan značaj za kasnija dešavanja. Jedan od razloga što su tako brzo prihvatili islam bio je i taj što su na prostoru Jesriba s njima živjeli jevreji koji su baštinili nebesku objavu i znanje dok su oni bili mnogo bošci i obožavali kipove. Ponekad je među njima dolazilo i do sukoba. I kada bi se to desilo, jevreji su im govorili. Uskoro će se pojaviti Božiji poslanik. Evo, došlo je njegovo vrijeme. Kada se pojavi, mi ćemo mu se pridružiti i zajedno s njim se obračunati s vama, baš onako kako se obračunalo sa Adom i Iremom. Tako su oni Čim im se obratio Allahov poslanik i pozvao ih u islam, odmah to prokomentirali riječima. Ovo je Bogme, taj poslanik, kojim nam jevreji prijete. Oni nipošto ne smiju biti brži od nas. Tako su se odazvali njegovu pozivu i obećali da će mu sve vjerovati i prihvatiti kompletan islam koji im on predoči. Na posljedku su rekli. Mi smo i za sebe ostavili narod u kojem vlada takvo zlo i neprijateljstvo kako ne vlada ni među jednim drugim narodom. Možda ih Allah preko tebe pomiri. I njih ćemo pozvati u ovo i pojasniti im vjeru koju smo prihvatili od tebe. Ako ih to sjedini, neće biti cjenjenijeg čovjeka od tebe. Potom su se rastali i oni su se vratili u svoje krajeve. Ali sada kao pripadnici nove vjere. U Jesribu su svima pričali o Allahovom poslaniku salallahu alihi vaselem i pozivali ljude u islam. Ta vijest se brzo širila među tamošnjim stanovništvom, tako da uskoro nije bilo ni jedne kuće, a da se u njoj nije spominjao Allahov poslanik. Prva prisega na Akabi Naredne godine, 12. po poslanstvu, to jest u julu 621. godine, na hađ je došlo 12 stanovnika Jestriba i s poslanikom su se susreli na Akabi. Bila je to takozvana prva Akaba, na kojoj su Allahovom poslaniku, salallahu alaihi veselem, dali prisegu na vjernost, bejat, a uvjeti su identični onima iz bejatun nisa, prisega žena. Sve to je bilo prije propisivanja borbe. U toj grupi su, pored petorice iz prethodne godine, Džabir ibn Abdullah nije došao. Bili Muaz ibn Haris, Zekvan ibn Abdul Kajs, Ubade ibn Samit, Jezid ibn Salebe, Abbas ibn Ubade, svi iz plemena Hazreć, te Ebul Heisem ibn Tejihan i Uvejim ibn Saide iz plemena Eus. Ovdje je potrebno napomenuti Bejatu nisa ili prisega žena je zavijet na pokornost koji je poslanik Selam uzeo od žena muslimanki drugi dan nakon oslobađanja meke, osme godine po hijri. Ta prisega je u islamskoj literaturi poznata kao prisega žena, bejatu nisa, a nazvana je tako zbog uvjeta koji se u njoj spominju, gdje nema govora o učešću u ratovanju i borbi. U prisezi koju su davali muškarci, Bejatur Rijal, spominje se borba za islam i zaštita koju su vjernici dužni da pruži Allahovom poslaniku, salallahu alaihi vasellem. Od Ubade ibn Samita se prenosi, bio sam jedan od onih koji su prisustovali prvoj prisezi na Akabi, Bejatul Akabe el Ula. Bilo nas je ukupno 12. Poslaniku smo iskazali vjernost na način kako su to učinile žene, kasnije za vrijeme oslobađanja meke. To je bilo prije nego što nam je propisana borba. Obavezali smo se tada na sljedeće. Da ništa Allahu nećemo pripisivati, da nećemo krasti, blud činiti, ubijati svoju djecu, izmišljati potvore i da mu nećemo biti neposlušni. Ako se budete toga držali, rekao nam je on, imat ćete džennet, a ako bilo šta od toga iznevjerite, pa sud ovama pripada Allahu on će vas kazniti ili vam oprostiti. Ibn Ishak kaže, kad su se rastali, Allahu poslanik je s njima poslao Musaba ibn Umeira i stavio mu u zadatak da ih upoznaje sa kuranskim surama i objašnjava im propise Islama. Iz tog razloga on je u Medini prozvan El Mukri, što znači onaj koji podučava Kur'anu ili onaj pred kojim se uči Kur'an. Predvodio ih je u namazu jer pripadnici plemena Eus i Hazređ nisu željeli da ih predvodi neko iz jednog odnosno drugog plemena. Musa ab ibn Umayr se u Medini nastanio u kući Esada ibn Zurare i njih dvojca su zajedno s velikim entuzijazmom radili na planu dave, pozivanja u islam. Najveći uspjeh su doživjeli kada su islam primili Useid ibn Hudair i Saad ibn Muaz, dvojica starješina iz roda Benu Abdulešhel, vodeći rod u plemenu Evs. U sirama se navodi da su Esad ibn Zurare i Saad ibn Muaz bili u rodbinskim vezama. Njih dvojica su zapravo djeca dvije sestre. Ne treba da zbunjuje činjenica da su oni iz različitih plemena. Esad je iz plemena Hazređ, a Saad iz plemena Eus jer su se pripadnici ta dva plemena i pored čestog sukobljavanja međusobno ženili. Naročito važno je bilo sadovo prihvaćanje islama, s obzirom da su zahvaljujući njegovom ugledu i položaju islam prihvatili pripadnici roda Benu Abdulešhel. U sirama se navodi da su svi pripadnici tog veoma jakog i brojnog roda prihvatili islam izuzev jednog čovjeka. Taj čovjek se zvao Amr ibn Sabit a bio je poznat po nadimku u Sajrim. Međutim, i on će kasnije primiti islam i pasti kao šehid u bici na uhudu. U vezi s tim događajem u hadijskim zbirkama prenosi se veoma interesantno kazivanje. Hafiz ibn Hadjer el Eskalani u svom kapitalnom dijelu o biografijama Ashaba navodi da je u Sajrim primio islam neposredno pred bitku na uhudu. U toj bici on se veoma hrabro borio, i pao je kao šehid, a prije toga nikada nije Allahu na seđdu pao, to jest nije klanjao ni jedan namaz. Poslanik Ali Selam je, kao što prenose El Buhari i Muslim, za njega rekao, malo je radio, a dobit će veliku nagradu. Sad ibn Muaz i Ashab, za kojeg je Allahu poslanik, salallahu alaihi vselem, rekao, nakon njegove pogibi u bici protiv Benu Kurejza, Ta bitka se odigrala neposredno nakon bitke na Hendeku u ševalu pete godine po Hidži. Allahov arš, prijesto, zatresao se zbog sadove smrti. Hadis o tome prenesen je u više verzija u El Buharijevom i Muslimovom sahihu, što znači da je na najvećem stepenu vjerodostojnosti. Ono zbog čega je Sad ibn Moaz radi Allahuanhu Anhu postigao toliku deređu, kod uzvišenog Allaha je vjerovatno to što je on svojim primanjem Islama doprinio da veći dio plemena Evs, kojem je on pripadao primi Islam i izmiri se sa plemenom Hazreć, čiji pripadnik je bio njegov tetić Esad i Benzurare. Na taj način pripremljen je teren za dolazak poslanika salallahu alaihi vaselem i muhađira u Medinu. Dakle, sadovo primanje Islama imalo je izuzetnu važnost. Njegov ugled je bio toliki da su pripadnici njegovog roda nakon njegovog prelaska na islam također postali muslimani. Zbog toga Hafiz ibn Hajar u Sadovoj biografiji kaže bio je jedan od najberičetnijih ljudi za islam. Musab ibn Meir je ostao u Medini oko 11 mjeseci i za to vrijeme u Medini je mnogo ljudi prigrlilo islam. On je bio izuzetno sposoban i uspješan daje, u Medini gotovo da nije bilo kuće u kojoj neko nije primio islam. Neposredno pred sljedeći hađ, Musab se vratio u Meku da donese poslaniku, salallahu alaihi vaselem, radosne vijesti o širenju islama među stanovnicima Jesriba, Medine. Druga prisega na Akabi Godine 13. po poslanstvu u vrijeme hađskih obreda, juni 622. godine, U Meku stiže veća grupa stanovnika Jesriba koji su bili primili islam. Među njima su bila 73 muškarca i dvije žene. Ummu Meni Esma bint Amr i Ummu Umare Nuseiba bint Kab, Majka Ashaba Abdullaha ibn Zeida ibn Asima koji je poznat po hadisu o poslanikovom abdestu koji on prenosi. Korisno je napomenuti da su među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila dvojica ljudi po imenu Abdullah ibn Zeid. Dakle, ovaj koji je sin Ummu Amare i poznat je po hadisu o abdestu, kao i potome što je ubio lažnog poslanika Musailemu El Kedaba ubici na Jemami. U sirama se navodi da su i drugi učestvovali u ubijanju lažnog poslanika Musaileme, poput Vahšija, ubice Hazreti Hamze, ubici na uhodu, koji je kasnije primio islam i učestvovao u ubici na jemami, te Abdullah ibn Zaid ibn Abdurabb ibn Salebe, koji je usnio kako se uči ezan i to predoćio poslaniku, salallahu aleyhi vasellem, koji je to prihvatio i riječ ezana koje je on usnio i danas, 14 stoljeća kasnije, izgovaraju se diljem zemaljske kugle. Kada mu jezini uče ezan, i obznanjuju početak namaskih vremena. Umu Umare je inače poznata sahabika. Učestvovala je u brojnim bitkama, a u bici na uhodu zadobila je 12 rana. Historičari navode da je u bici na jemami protiv Museleme El također ranjena. Tada joj je ociječena i ruka. Također bila je prisutna i na Hudejbiji. Ova grupa muslimana je pristigla u Meku sa karavanom zajedno sa svojim rođacima, mnogobošcima, koji su došli hodo častiti Muslimani iz Jesriba, među kojima je bio i Elbera ibn Marur, ugledni pjesnik i velikaš, nadali su se da će u Meki susresti Allahovog poslanika, salallahu alaihi vasellem. To se i desilo noću, u najvećoj tajnosti, na istom mjestu gdje se prethodne godine sastalo njihovih 12 sunarodnjaka sa poslanikom, salallahu alaihi vasellem. To mjesto se zvalo Akaba. Poslanik je došao u društvu sa svojim amiđom, Abasom i Abdul Mutalibom. On tada nije još bio primio islam, ali je poslanik i pored toga u njega imao veliko povjerenje. Kada su sjeli, prvi je progovorio Abbas, rekavši kako Muhammed uživa veliki ugled u svome narodu i kako je on zaštićen u svojoj zemlji. Naglasio je da oni, ukoliko žele da im se poslanik priključi, moraju biti spremni da ga štite i brani od njegovih neprijatelja. Ako ga mislite prepustiti i ostaviti na cjedilu nakon njegovo priključivanja vama, rekao je Abbas, onda ga odmah sad napustite, jer je on cijenjen i siguran u svome narodu i u svojoj zemlji. Zatim je govorio Resulullah sallallahu alaihi wa Prvo je proučio odlomke iz Kur'ana, pozvao Allahu, postakao na Islam, a potom rekao od vas tražim prisegu zavjet da ćete me štititi od svega onoga od čega štitite vaše žene i vašu djecu. Spomenuti uvjet je najvažnija tačka druge prisege na Akabi. Time je zajamčeno da će muslimani iz Jesriba pružiti zaštitu poslaniku salallahu alaihi vasallam i ako bude potrebno i ratovati, to jest putem oružane i organizovane borbe braniti poslanika od njegovih neprijatelja. Muslimani iz Jesriba su to prihvatili, a jedan od učesnika tog skupa, Ubade ibn Samit, opisuje na šta su se oni tom prilikom obavezali, pa kaže Allahovom poslaniku, salallahu alaihi vasallam, obavezali smo se na pokornost u pogledu rata. Pristali smo na poslušnost i bezpogovornost u teškoći i lahkoći, u muci i rahatluku. Zarekli smo se na nesebičnost – te da nećemo uzeti ničije pravo, da ćemo uvijek i svuda govoriti samo istinu i da se, kada je u pitanju Allah, ničijeg prijekora nećemo plašiti. Nakon što su muslimani iz Jesriba pristali da prihvate navedene uvjete, poslanik Alehi Selam im je tada rekao da odaberu 12 ljudi za zastupnike, koji bi onda mogli voditi poslove u ime svih stanovnika Jesriba. Oni se dogovoriše i odrediše 12 ljudi, 9 iz plemena Hazređ i trojicu iz plemena Evs. Pleme Hazređe imalo veći broj zastupnika, jer je ono inače bilo brojnije, a tom skupu su iz tog plemena prisustovala 62 muškarca i dvije žene, dok je iz plemena Evs bilo svega 11 ljudi. Među trojicom Evsija bio je i Juseid ibn Hudair, kojeg je Sad ibn Muaz, radi Allahu anhu, poslao kao svog zastupnika. Ti ljudi su u islamskoj literaturi poznati kao Isna Ašere Nekiba, 12 zastupnika, ili samo En Nukaba, zastupnici. Bitno je napomenuti da je Ubade ibn Samit radi Allahu Anhu istaknuti ashab i učesnik obje prisege na Akabi, borio se u svim vojnim pohodima u kojima je učestvovao Allahov poslanik salallahu alaihi wa Bio je veliki ratnik i vojskovođa. Za vrijeme vladavine trećeg halife Hazreti Osmana, radi Allahu Anhu, krenuo je ploveći morem u vojni pohod na Kipar. Poveo je i svoj suprugu Ummu Haram bint Mirham, sestra Ummu Sulejm, poznate sahabike koja je rodila Enesa ibn Malika, mladića koji je u Medini služio Allahu poslanika salallahu alaihi wasallam, deset godina. Umu Haram je na Kipru i umrla i za njen kabur se zna i danas. U Bade, radi Allaho Anhu, se kasnije nastanio u Bejtul Maktisu, Jerusalimu, gdje je umro 34. godine po Hidžri. U Sirama i drugim hadijskim dijelima se navodi da je šetan, Allah ga prokleo, koji je sa vrha Akabe posmatrao dešavanje na tom skupu, nakon davanja prisege, zavjeta, kriknuo iz sve glasa i rekao, o stanovnici mine, imate li šta za muzemmema i otpadnike? Već su se skupili protiv vas. Muzemmem je inače pogredni naziv kojim su mušrici nazivali poslanika s.a.v. i ima značenje pokuđeni, suprotno od Muhammed hvaljeni. Druga prisega na Akabi je događaj od izuzetne važnosti. Nakon te prisege, Allahu poslanik, salallahu alaihi vaselem, je naredio muslimanima u Mekki da se počnu iseljavati u Jesrib, Medinu. Oni su počeli odlaziti tajno, u grupama jedni za drugim, i to je bio početak Hidže. jednog od najvećih događaja u historiji Islama. Allahu poslanik, salallahu alaihi vaselem, je još ostao u Mekki, čekajući dopust od Allaha uzvišenog da i sam krene prema Medini. Tomu je ubrzo bilo i omogućeno.